Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture omogući će svim opštinama u Srbiji da na određeno vreme angažuju radnike koji će raditi na poslovima ozakonjenja objekata. To je načelnicima uprava i rukovodiocima na poslovima ozakonjenja danas u prostorijama Moravičkog upravnog okruga saopštila pomoćnica ministra i mentor za poslove ozakonjenja Darinka Đuran i zatražila da se lokalne samouprave izjasne o broju nedostajućih kadrova. Govorimo o ugovorima o privremenim i povremenim poslovima, oni će biti angažovani za naredne 3 godine, jer je zadatak ministarstva, odnosno vlade, da se postupak ozakonjenja okonča u naredne 3 godine. Jeste da je zabrana zapošljavanja, ali Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture ukazalo je na neophodnost upošljavanja dodatnog broja ljudi na poslovima ozakonjenja. Svakako, ako posmatramo postojeći broj zaposlenih, minimum je da će biti još toliko ljudi koji će biti angažovani na poslovima ozakonjenja. Uglavnom su to isti ljudi koji rade elektronsku dozvolu, isti ljudi nam i rade ozakonjenje, što je nemoguće i ne možemo očekivati onda neki pozitivan efekat. Gradska uprava za urbanizam u Čačku iskazala je potrebu za 17 radnika. Reč je o kadrovima arhitektonsko-građevinske ili pravne struke, objasnila je načelnica Vesna Dmitrić. Od 25.100 podnetih zahteva, zaključno sa 27. novembrom, okončano je ukupno 6.095 predmeta, a popisano je 13.950 objekata. Mi kao, da kažem, nadležna uprava je već svoje potrebe za novo zaposlenima iskazala u nacrtu budžeta grada Čačka i očekujemo da će se to ostvariti. Imamo i reakcije, da kažem, iz nekog prethodnog perioda, iz javnog preduzeća Gradac, iz kojeg će 3 zaposlenih moći da pređe u gradsku upravu za urbanizam. Ono što mogu da kažem da naša sadašnja služba broji 3 radnika na poslovima ozakonjenja i radnika iz objedinjene procedure koji svesrdno radi i taj posao. Najteža situacija u pogledu manjka radnika angažovanih na ozakonjenju je u Ivanjici. Njoj nedostaje 6 radnika. Opština Gornji Milanovac iskazala je potrebu za 10 novih radnika, Lučani potražuju zapošljavanje još 5 lica.